Možda će neki od mladih ljudi iz sledećeg priloga biti polaznici centra u Šumatovačkoj. Stotinak dece sa Kosova i Metohije boravilo je na Tari zahvaljujući humanitarnim organizacijama Dečja radost i Naša Srbija. Mladen Tomašević, učenik 5. razreda osnovne škole u Suvom Grlu, oduševljen je Tarom. Želi da dođe i sledeće godine. Bavim se košarkom, muzikom i glumom. Mladenov drug Nenad Savić iz Kosova Polja prvi put je u školi prijateljstva. Jako mi se sviđaju radionice, sviđaju mi se nastavnici. Od radionica, sportskih radionica imam fudbal, tu treniram. Od kreativnih radionica je slikanje i izviđači. Deci sa ugroženih područja na Kosovu i Metohiji boravak u školi prijateljstva jedne od retkih prilika da se kreću slobodno i okružena prijateljima i tako se oporave od svakodnevnih briga i opasnosti sa kojima su suočena. Ove godine imamo decu iz Kosovskog Pomoravlja, iz 4 opština, opština Gnjilane, Kosovska Kamenica, Novo Brdo i opština Kosovska Vitina. Imamo decu iz centralnog Kosova, opština Dipljan, Kosovo Polje i decu iz Metohije, iz mesta Osojana, opština Istok, Orahovac i decu po prvi put iz Drenice, opština Srbica, sela Crkolez, Banje i Suvo Grlo. Škola prijateljstva je osmišljena tako da deca steknu znanje i prošire iskustvo iz oblasti ekologije, sporta, glume, kompjutera, slikanja. Sredstva za dolazak i boravak na Tari obezbedilo je Ministarstvo za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije. Ivana Rajović, televizija Pink.